Dobro radi tamo sa jajima se vrlo. Zovem se Jovanka Stropin, hobi mi je u vrijeme korizme raditi motive s križnog puta. Na jajima prikazujem prizore Isusove muke, a također radim još druge motive kao što su zečevi, pilići, ono što je vezano za uskrsno vrijeme. Ovo je prvo jaje koje sam picurala. Isus nosi križ i pada pod križem. I posebno mi se sviđa, mislim da je jako zanimljivo.